Demokratska stranka žena, Hrvatska stranka nezaposlenih i akcija slavonsko-baranjskih umirovljenika izlazi na ove izbore za Europski parlament u koaliciji pod nazivom Solidarnost. Ova koalicija je prirodna koalicija jer čini, jer štiti interese najšireg i najugroženijeg sloja građana, a to su naši nezaposleni, umirovljenici i žene. Hrvatska je kao članica Europske unije treća zemlja po nezaposlenosti i naša program zapošljavanja naše vlade nije baš dao neke rezultate. Stoga se mi zalažemo da se sredstva iz fondova Europske unije usmjere direktno u nova radna mjesta, da se i to u realnom sektoru, kako bi se riješila ta velika nezaposlenost koja je krucijalni problem i rak rana našega društva. I dok Švedska uvodi 6-satni radni dan kako bi poboljšala i povećala svoju učinkovitost, kod nas je još uvijek na snazi robovski rad, često rad bez plaće i uz minimalnu naknadu sa kojom se ne mogu podmiriti niti osnovne potrebe u mjesecu. Stoga, budući je ovaj parlament i naš parlament u Europskoj uniji, mi bi pozivamo upravo taj parlament da odredi minimalne plaće za naše radnike i minimalne mirovine za umirovljenike. Kako ne bi radnici bili robovi, a umirovljenici socijalni slučajevi. Jer cijene u Europskoj uniji i kod nas su gotovo iste. Posebno ćemo se zalagati za zaštitu nacionalnih interesa i nećemo dozvoliti rasprodaju našeg nacionalnog blaga, voda, šuma, otoka i mora. Nećemo dozvoliti betonizaciju naše obale i devastaciju našeg prirodnog krajolika. Štitit ćemo naš obalni pojas i to ne samo floru i faunu, već i naše podmorje u kojem se, kako su istraživanja pokazala, kriju znatne količine nafte, posebno plina i neki minerali koji se koriste u visokim tehnologijama, recimo u kompjuterskoj industriji. Štitit ćemo našu domaću industriju. Posebno ćemo se založiti da se ukinu proizvodne kvote koje su nam nametnute i koje i to za robe sa kojima možemo konkurirati na tom svjetskom i tržištu i tržištu Europske unije. Nama trebaju tržišta šira od Europske unije i posebno se to odnosi na šećer i na mlijeko. Jer mi imamo tri šećerane koje su savremeno opremljene i niti jedna ne radi sa punim kapacitetima, a također i 8000 praznih boksova leži prazno u kojima su nekada stanovale krave muzare. U skladu sa praksom Europske unije zahtijevat ćemo da i kod nas sažive kvote učešća žena u politici od samog parlamenta pa do lokalne samouprave. I ja pozivam sve žene da ispitaju koliko ima žena na listama onih koji su tako veliki zagovornici ženskih prava i koji su puna usta ženskih prava. Za kraj želim reći još da Europska unija je bastilja u zaštiti interesa krupnog kapitala. Bez imalo empatije
za socijalnu komponentu i da sam sustav Europske unije kroz propise i zakone treba mijenjati. To je jedna hobotnica koja ima stotinu krakova i koja guta naprosto svoje najveći broj građana i osiromašuje ih, što je naravno pomalo i kod nas slučaj, a za račun malog sloja bogatih kapitalista i lobija bankovnih i mešetarskih. I ja pozivam sve biračice i birače da nam ukažu povjerenje, jer naša lista broj 5 jest za 5.